U svim primorskim gradovima Crne Gore biće organizovan doček na otvorenom. Bez sumnje, budva je sinonim za dobru zabavu. Organizatori su se potrudili i ove godine, tim više što se obilježava i jubilej, dvije decenije od prvog novogodišnjeg javnog dočeka. Tokom pet prazničnih noći nastupit će između ostalih Halid Bešlić i Marija Šerifović. U najluđoj noći sve goste zabavljaće Dino Merlin. Nisu zaboravljeni ni najmlađi, pa će 30. decembra biti podijeljeno 1000 paketića. Dakle, čini nam se da smo se onako potrudili da možda malo populistički, ali svakako napravimo jedan široki dijapazon muzičkih žanrova u kojem bi svako trebalo da pronađe bar jedan dio svojih muzičkih afiniteta. Kvalitetan i raznovrstan program očekuje sve posjetioce i u drugim gradovima. U Tivtu će u novogodišnjoj noći nastupiti Željko Joksimović, a 1. januara Lepa Brena. U Herceg Novom opredijelili su se za nešto tvrđi zvuk i legendarnu rock grupu Riblja Čorba, dok će u Baru nastupiti Sergej Četković. Kotor je prvi crnogorski grad koji je organizovao doček na otvorenom 1997. Već drugu godinu zaredom slavlje se ovdje odvija kroz manifestaciju Rock New Year. Namjera Kotora bila da u nekoj mjeri izađe iz uobičajenog estradnog muzičkog ukusa i da na neki način ponudi alternativu kao jednu različitost u smislu regionalnog rock ukusa. U tom smislu je i prošle godine, a i ove vrlo zanimljiva ponuda. Dakle, okosnicu glavnog događaja će činiti nastup Darka Rundeka. Doček nove godine biće organizovan i u glavnom gradu. U najluđoj noći sve prisutne zabavljaće Dejan Cukić i grupa Perper. Praznične svečanosti počinju prvim podgoričkim pazarom, koji će trajati od Svetog Nikole do 10. januara. Postavka drvenih kućica na Trgu nezavisnosti činit će centralni kutak tog prazničnih kutak gdje će se prezentovati proizvodi lokalnih proizvođača, umjetnika i privrednika iz Crne Gore, a sve to uz bogat muzički program. Dakle, na glavnoj gradskoj bini koja će biti na Trgu nezavisnosti postavljena, bit će upriličen svakodnevno muzički program, dječje predstave, predstave za odrasle, plesne večeri, zatim likovne sekcije i brojni drugi sadržaji. Zbog blizine, Crna Gora je najčešća destinacija turista iz Republike Srpske. Iako uglavnom dolaze tokom ljeta, sve više je i oni koji se opredjeljuju da u nekom od gradova na Primorju ovdje provedu i najluđu noć. Gosti iz Bosne i Hercegovine su dragi i uvijek rado viđeni gosti u Crnoj Gori, a na naše zadovoljstvo iz godinu u godinu i sve brojniji. Tokom prethodne godine u Crnoj Gori je boravilo oko 184.000 gostiju iz Bosne i Hercegovine, koji su ostvarili preko milion noćenja. U poređenju sa godinom prije toga broj turista veći je za oko 3%, a i u ovoj godini zabilježili smo porast broja gostiju iz BiH za oko 6%. A svi koji se odluče da provedu predstojeće praznike u Crnoj Gori mogu kombinovati planinu i more. Nakon novogodišnje noći u primorskim gradovima najbolji nastavak je uživanje u zimskim čarolijama.